Biblioteka Jovan Grčić Milenko u Beočinu dobila je novo ruho zahvaljujući podršci i sredstvima Pokrajinskog sekretarijata za kulturu na konkursu za sufinansiranje projekata od značaja za kulturno nasleđe, na kome je Beočinski kulturni centar konkurisao projektom Biblioteka po meri. Biblioteka po meri, sada imate priliku da vidite, je izrađena po svim standardima bibliotečke delatnosti. Imali smo ideju i viziju da biblioteku najpre prilagodimo našim najmlađim sugrađanima, u kojima naravno vidimo potencijal za buduće i stalne naše čitaoce. Od Pokrajinskog sekretarijata, kojim se ovim putem zahvaljujem, dobili smo iznos 2 miliona dinara. Naravno, iz budžeta opštine je izdvojeno nekih 400.000 i na kraju naravno moram da spomenem i donacije koje smo imali i volontere koji su zajedno sa nama učestvovali u ovom projektu. Radovi na rekonstrukciji biblioteke trajali su oko mjesec dana. Obnovljenu biblioteku posjetila je pokrajinska sekretarka za kulturu Aleksandra Ćirić-Bošković. Ona je istakla važnost podrške kulturnim ustanovama u malim sredinama poput Beočina, čija biblioteka broji oko 500 čitalaca. Cilj je, kako je rekla, decentralizacija kulture, kao i da se programima dopre do što većeg broja ljudi, kako bi se u konačnom poboljšale i čitalačke navike. Što se tiče konkretno ove biblioteke, oni bi trebali naravno da imaju prošireni kapacitet, da imaju veću čitaonicu, da imaju veći prostor, to je sve opet zavisi od osnivača, od opštine Beočin. A što se tiče nekih saveta koje bih svakako njima dala, jeste da osnivaju, odnosno pokrenu manifestacije kao što su knjižana kolonija, kao što su pesničke večeri, knjižene večeri, kako bi se na taj način povezali sa drugim bibliotekama iz manjih ali i većih sredina i na taj način postali dostupni, vidljivi i široj javnosti. Svakako mi ćemo stajati na raspolaganju naredne godine i ovoj i drugim bibliotekama da konkuriše, da apliciraju kod nas kako bismo pomogli ne samo u otkupu publikacija, nego u njihovim konkretnim daljim ciljevim i programima. Na dan otvaranja biblioteke u Beočinu u radnoj poseti boravila je i predsjednica pokrajinske vlade Maja Gojković. Ona je tom prilikom istakla da je pokrajinska vlada, osim za biblioteku, izdvojila sredstva i za druge projekte Kulturnog centra u Beočinu. Finansirali smo i obnovu ove pozorišne, male pozorišne sale. Kažu da je stalno puna i to me raduje, znači da ljudi pored puteva koje imaju pored mostova koji se grade, prosto tragaju i za nekim kulturnim sadržajima. Predsjednica Gojković je dodala i da je Beočin prošao na konkursu Pokrajinskog sekretarijata za energetiku, te da ovih dana treba da bude potpisan ugovor o energetskoj sanaciji objekta u vidu zamene dotrajale stolarije.